Početci njih kažu, islamski učenjaci, da je medinska, a kraj sure je mekanski. Ima 36 ajeta. Znači, nije čitava kompletna sura ove ovaj Medini, nego samo prvi ajeti ove kuranske sure. Tematika ove kuranske sure na početku Allah uzvišeni obraća se narodu muslimanima, znači u Medini, koji su kod nje bilo rašireno, puno zakidanje, primjereno. Naime, spominje se, znači, od Ensarija, da su neki od njih kazali, kaže, rijedak je bio čovjek u Medini koji, kaže, nije kod sebe imao dvije mjere. Dvije mjere. Misli se ovdje, znači, kejl, taj, znači, to je ko šuka mjera, znači, kao neka posuda, općom se prala u kože, znači, ovako širine neke, znači, ovako prilike duga, znači, šuka mjera, kojom se grabile, datule, ne znam, leća, šta su već imali tada u to vrijeme, znači grošice, ti grabili tom šukom mjerom. Kaže, pa bi svaki čovjek imao dvije. Jednu kad on prodaje, kome puni tom manjom, a kad kupio od koga, onda on grabi svojom tom mjerom, koja je malo veća. Znači, pa bi pri tome, znači, nastalo to zakiranje. Ovako kažu, znači, određene sari, znači, iz Medine, koji su ovako ispričali. Da su, znači, stanovnici Medine, otprilike svi imali kod sebe tu dvostruku mjeru, znači. Dvostruku mjeru koju bi zakidali i varali svijet. Ovo zakidanje i varanje primjerenju, sam poslanik ubrojio je u jednoj predaji od stvari zbog koje Allah uzvišeni daje kaznu. Kaznu određenom narodu, a to je da im Allah uskrati nicanje, znači rastinja i bilja, ražnje njihovih plodova i kaže gladne godine da im da. Stoji u predaji od Malika, kod ima Malika, od Ibn Abasa, da je rekao, poslanik sa osram, kaže, hamsun bi hams, pet stvari i zato će drugih pet stvari. Ili Allah će dati kad se pojave pet stvari, drugih pet stvari. Pa kaže, na početku, neće jedan narod, kaže, kršiti datu riječ. Ila sala ta laba lejima duguma, da Allah neće dati da se danima, znači, zavlada njihov neprijatelj. Niti će, kaže, suditi mimo Allahovog zakona, po zakonu mimo Allahovog zakona, a da Allah uzviše ne da se među njima raširi siromaštvo. Zatim kaže, i neće se među njima raširiti, kaže, fahiše, nemoral, a da Allah među njima neće dati, kaže, ta um, to su, znači, zarazne bolesti, znači, koje se prenose, prenose bolesti koje, znači, kose te ljude. Vojma tafeful kejle illa muniju nebate va uhidu nesini. I neće, kaže, zakidati primjerenju, vaganju, a da im neće Allah uzvišen dati, znači da im neće vide, znači im skrati im rađe njive plodova i kaže da će im gladne godine. I na kraju još spomenu to, vela mene u zekate illa habes Allahu anhu mu neta. I neće, kaže, oni uskrati zekat, znači odustati od toga da daje zekat sa nomasima, a da im Allah uzvišen neće uskrati, kaže, kišu. Pa ovdje se navodi prijatelj, znači, vezano za ovo zakidanje primjerenju. Čak se spominje tako za neke narode u Koranu, kao što je Šuajb alejhis salam, da su znači uništeni zbog toga što su zakidali na mjerenje, primjerenje. Među stanovnicima Mekke je bilo rašireno više vaganje, znači vaganje, kantar, znači kod nas ono što imamo je onaj kantar, a kod Medini je bilo rašireno znači ovaj kejl, znači samo šuplju mjerom, pa kad su došli muhađir, znači muhađir u Medinu, onda se znači i tamo poširilo vaganje, a inače kod njih bilo pretežno vaganje sa tim kejlom. Pa na početku ove kuranske sure Allah uzvišeni prijeti onima znači koji zakidaju primjerenje. Pa kaže: "Vade on ljudi da ne šetaju džin su na mahim, vejlul lil mutaffifin." Teško onima koji primjerenje zakidaju. Ova riječ vejl spominje se već prije islamski
komentator Kur'ana kažu, znači da se, neki kažu se da je to riječ prijetnji, znači teško li se, kao na muke će udariti ili bit će kažnjeni. A neki kaže se odnosi, kaže, na dolinu u džehennemu, znači, pa oba značenja spominju se kod, znači, mufasira. Teško onima koji primjeraju, znači, zakidaju. Jer su, znači, stanovnici Medine, jer ajete medinski, bili od najgorih ljudi prilikom po tom vjerenju, znači, jer svako od njih tako, znači, nastoji od drugog prevariti, a kad od drugih uzima, znači, možda i više nego što treba, jer ima tu, znači, dvostruku vjeru. Medina i daktalo nad nasi jeste u pun. Oni, kaže, koji kad od drugih ljudi uzimaju, znači kad kupuju drugi ljudi uzmaju punu vjeru, znači donosu tu svoju vjeru, kažem da ja svojom znači, vjerom nakupim, pa uzmem možda i više nego što, znači, što treba da uzme. Vojda ka luhum e uvazaluhum i usirum. A kada oni drugim ljudima, znači, kaže, šuplju mjeru daju ili vagaju, onda smanjuju tu vagu, znači misli se manje im daju nego što bi trebalo dati, znači hasab čine, znači uskačuju im, znači varaju. Ela jadunnu ula ike ennehum e buhuhum. Zar takvi ne misli da će biti, znači, proživljeni? Zar zaboravili na to da će, znači, pred Allahom stati, biti proživljeni, ustati, goli, posljedni, obrazani, u danu koji će 50.000 godina trajati, znači, da će pred svog stvoritelja stati, li jeumin afim, u veličanstvenom danu. Ovdje Allah uzviše onaj dan, znači, naziva veličanstveni, zato što je, draga braćo, nijedan dan sudnjeve danu nije ravan. On je veličanstven po svojim poteškoćama, po svojoj dužini, znači, jedan drugi se dan njemu ne sliči sudnjev dan. Po svojim događajima koji će u njemu se desiti, znači, po strahu koji će ljudi zadesiti u tom danu, znači, zbog toga on, znači, taj dan je veličanstven, ovdje nazvan, znači, avim, veliki, jeume jakumu nasu rabbil alamin. Zar oni zaboravili da će biti proživljeni, da će stati pred svog gospodara u veličanstvenom danu, kada će, znači, ljudi svi ustati pred svojim gospodarom? Kako se spominje, znači, u predajama od Rasula s.a.v. da će ljudi ustati, kaže, u tome danu iz svojih kaburova, Kufat, kaže, bez obuće, neće na njihovim znači, nogama biti obuća. Kaže, urat, bez odjeće, na njima neće biti odjeće. Kaže, također, gurlen, neobrezani, muškarci neobrezani, znači, također, znači, kao da su tek, znači, bez ikakvih tih obilježa koje danas ljudi imaju na ovom svijetu. Pa smo, s čim se spomnjali prošli puta, znači, predaju, kada je Ajša, majka provjeri, pitala na sula sa osnovim, znači na sudnjem danu ljudi gledati jedni u druge, znači ljudi gledati jedni u druge o sramoti na sudnjem danu, pa je rekao, stvari u toga još veća, ova Ajša neće ljudima biti do toga, li kulnim li minhum, jel me idim še'nim umni, svaki čovjek će toga dana imati svoju brigu, da brine, pa neće čovjek biti do toga dodao drugu osobu. To je taj dan kad će ljudi, znači, ustati pred svojim gospodarom, da polažu račun za ono što su radili. Jeume jekumu nasu li rabbil alamin. Na dan kada ljudi ustanu pred svojim gospodarom, da budu obračunati, da njihova djela budu izvagana, da, znači, nakon toga podijelim se knjige, da knjige se njihove podijele, znači, u ruke njihove, da se čovjeku kaže, uči svoju, čitaj svoju knjigu, dosta ti je danas što ćeš, znači, račun pred nama polagati, i nakon toga da ljudi budu usmjereni, znači, prema džennetu ili džennemu, shodno njihovim djelima. Kaže ovdje šejh Džezajri od poruka ovih kuranskih ajeta, prvi znači ovih šest ajeta, jeste ukazivanje, draga braćo, na to da je zakidanje pri vaganju nije zabranjeno, da je to haram. Znači sve da se radi znači, o vaganju vagom nekakvom ili kantarom ili bilo kakvom mjerenju za čovjek koji dozvoli muslimanu da vara znači, prilikom toga. Jer znači Allah uzviše ovdje se navodi kritiku za stanovnike Medine zbog tog adeta koji je kod njih bio prije toga. I već sam spomenuli pravda, znači koji spomenuli da će Allah dati, znači, gladne godine, znači, uskraćivanje plodova onima koji, narodu kojom se to bude raširilo. Također, dakle, će ovim ajetima Allah uzvišeni opominje nas, da bi nas zastrašio na to, znači, da ne činimo to djelo, opominje nas sudnjim danom, kad će čovjek ustati pred svojim gospodarom, kad će biti proživljen, kad će sigurno biti, znači, nagrađen kad će shodno svojim djelom. Također, ukazuje na veličanstvenost ovog sudnjeg dana. Znači, kad ljudi budu ustali pred svojim gospodarom, da se između njih, znači, izvagaju njihova djela, dan koji će toliko težak biti, znači nebesima i zemlji, najteži dan kada neće biti hladovine osim znači hladovine arša Allaha uzvišenog milostivog. Kako spominje Allah uzvišen na mnogo mjesta u Kur'anu, ali kafirine gaju jesir, taj dan će biti nevjernicima, neće biti lah, nego težak, znači veoma žestok dan u kojem će znači, velike kosmičke promjene dešava se pred očima ljudi, od, znači, od raspadanje
cijepanje nebesa, kako smo već spominjali, paljenje mora, izlivanje mora jedni i drugi, do rušenja, znači, ovih alameta i znakova na planeti Zemlji, brda će poput šarene i rašupane lune postati tada. Zatim, kako vraća Allah uzviše nakon ovih ajeta, obraća se muslimanima i onima drugima, upozoravajući da ovaj, znači, zulum i grijeh koji su činili, znači, prije toga, svakako, znači, za sobom povlači odlazak u džehennem. Pa navodi nam sad dvije skupine, kao što je inače stil Kur'ana. Navodi skupinu onih čija će djela biti zapisana u Sidžinu. Kažu da Sidžinu, to je knjiga, znači, Esfele Safilin, znači, ispod sedme zemlje, kažu da se čuva ta knjiga, gdje se čuva i djela, znači, šeitana i nevjernika, i džina, nevjernika, gdje će biti, znači, knjiga griješnika, knjiga griješnika. A onda nakon toga spominje Ilijin, što dolazi od Olu, znači, knjiga onih dobrih čestiti bit će visoko, znači, visoko uzdignuta. Pa kažu ljudi stvrdi, kella, ova riječ kella znači, a nije tako kao što vi mislite. Jer Allah se ovdje obraća, znači, mušicima mekanskim ili onima koji tako vraća negira i proživljenje, koji znači negira da će biti proživljenje. Pa kaže, a nije tako kao što vi mislite. Inna kitabal fujjar wa fi sijjin, doista knjiga griješnika, ovdje je došlo pojačano. Znači, doista, el fujjar, fađir je griješnik, ali kad se kaže fujjar, onaj koji mnogo, puno griješi, znači koji neprestano griješi, njegova knjiga nalazi se u sijjinu. Ona edalake ma sijjin, a znaš ti šta je taj sijjin? Šta je taj sijjin? Kažu komentator Kur'ana, to je, kaže, mjesto ispod sedme zemlje, gdje se čuva i, kaže, duše nevjernika i njihova djela, znači, zapisana, iz zulumčara. Znači, sve to zapisano. Zatim Allah, da bi, znači, skrenuo pažu na ovo, ponovo kaže, vama adrake ma sijjin. A znaš ti šta je taj sijjin? Kitabu merkum, knjiga, kaže, ispisana. Ovo se odnosi na to, draga braća, da je, znači, ta knjiga već ispisana, znači, u njoj su već djela pobrana tih nevjernika. Znači, ništa se od nje ne može, znači, ni ukloniti, ni izmijeniti. Vajlu jevna idin min mukerhidin. Teško toga dana onima koji su poricali. Znači, ovaj ajet nam deseti govori, draga braća, da se, znači, da ovaj kontekst čita, znači, odnosi se na onih koji poriču sudnji dan. Znači, nije tako kao što vi mislite, doista knjiga nevjernika bit će, znači, u toj sidžinu, zato onih nevjernika koji poriču sudnji dan. Elarine u kerdi bune bi jeumitin, koji negiraju, znači, dan suđenja, dan sudnji. Uama u kerdi bu bihi illa kumu muhtelir efin. A taj sudnji dan ne poriče, kaže, osim muhtedin efin. Muhtedin onaj, kaže, koji prolazi granice svega dozvoljenog. Znači, koji, kaže, svojim djelima, kažemo, a tedin prelazi, znači, granice svog dozvoljenog. Svojim djelama još ustoje etin, griješnik, koji jezikom isto tako griješi. Znači, pa svim svojim telesnim organima, kaže, griješi. Znači, pored toga što negira sudnji dan, negira, kaže, nagradu i kaznu na sudnjem danu. I on ustoje još, kaže, prelazi granice dozvoljenog, Allahove granice prelazi sa grijesima, činjeći, kaže, grijehe, znači, i pogreške i svojim rukama i svojim, znači, jezikom. Znači, sve vrste fiska i izlazeći tako iz pokornosti Allahu džellešanu, znači, činjeći haram i ono što Allah zabranio. Znači, a taj sudnji dan ne poriče samo onaj, osim onaj, kaže, koji je muatedin, znači, koji prelazi granice dozvoljenoga i koji usto još griješnik i svojim jezikom. I da tutla alehi ajatuna, a kad se njemu uče naši ajati. Kaže se kad se njemu uče, ne kaže da on uči, takva osoba, znači, apsolutno ne želi da uči on Kur'an, nego kad se njemu citira i kur'anski ajati. Kad se njemu prouči Allahove riječi, ale asla filu evvelin, on kaže to su, znači, izmišljotine drevne naroda. To su priče, znači, izmišljotine ili bajke starih naroda. Znači, tako obraća se Allahom govor. Znači, tako govori Allahove knjizi, negira, znači, da je to Allahov govor, negira da ona istinita, nego ovako se prema njoj, znači, odnosi. Znači, negirajući da je ona pripisana stvoritelju, nego je odbija, znači, i niječe. U ovim ajetima, kaže Šejh Džezajri ovdje, znači, Allah uzvišeni govori nam, kaže o knjizi griješnika. Svakako što ima, draga braćo, fajdu sljedeću, da napomene nas sve, a i sve ljude, znači, draga braćo, da djela naša bila je zapisana. Jer on spominje se, a nije tako kao što vi mislite, znači, da neće biti proživljena, nećete biti proživljeni, nego znajte da su djela nevjernika, svi koji rade loše djela su popisana, da se nalaze, znači, u sidžinu, čuvaju se, da je tu knjiga ispisana, koja se ne može promijeniti, niti, znači, koja neće nestati. Znači, pa sva djela, znači, su u divanu tom, u toj knjizi zabilježena,
od, kaže, stanovnika vatre i nalazi se, znači, ispod sedme zemlje i to je, kaže, skladište knjiga, znači, njihovih dijela od svih nevjernika i griješnika i njihovih duša, kaže, do sudnjega dana. Tako kaže ovdje šeđe zajedno. Znači, pa vidimo, draga braća, znači, da ovdje nas Allah uzviše upozorava, znači, da čovjek doista, znači, mora da bude svjestan toga da djela naša bivaju zapisana i da se ona nalaze kod ljudi u sporta, da će na sudnjeg dana ta djela biti iznašena pred nas. Također, draga braća, ovaj majke Allah uzviše prijeti žestoko onima koji niječu, znači, niječu Allah uzvišno i njegove ajete i susret sa njim. Znači, pa kaže, vejnuji jel na jedinu mukerkimin, teško toga dana onima koji su poricali. Koga su poricali? Svoga stvoritelja nisu njega vjerovali. Nisu vjerovali njegove znakove. Jedan od njegovih argumenta i dokaza i muđiza koja je dana našem poslaniku, to je Kur'an, Allahu govor, jer ga nije ču. Kaže da su to kazivanje, evo kako se odnose prema njemu, kaže da su to kazivanje starih naroda. I koji nije ču također nagradne kazu na sudnjem danu. Znači, ne bilo će biti prožen, će biti iko biti nagradne kazu na sudnjem danu. Zatim, u sljedećim ajetima, draga braća, Allah uzvišeni sad pojašnjava šta je razlog tog njihovog grijeha i kaznu koja će njih zadesiti na sudnjem danu, znači primjernu kaznu. Vrstu te kazne na sudnjem danu. Pa dalje govor Allahu, znači, prenosi se dalje, pa kaže kella bel. U istinu kaže njihova srca. Rana na kulubihima kao jeksimu. Njihova srca je prekinuo, kaže, ran koji su oni radili, ono što se sticali, su se činili. Znači, doista njihova srca, razlog njihovog rješenja jeste, draga braća, to što su, ili ovakvog njihovog odnosa, to što su u zabludi, jeste taj lan, a to je neprestano rješenje. Kako je pojasnio sam Resul Zemlju u vjerodostom hadisu, vezano za ovaj ajet kur'anski, gdje je rekao, kaže, kada čovjek, sin Ademu, uradi grijeh, na njegovom srcu pojavi se tačka. Tačka, ili znači nekakva nukta, znači nukta je tačka, znači arahmijesko. Inna labda iza ahta la hati'ate neketet fi kalbi nuktatu sauda. Kad kaže Allah u rogu uči neki grijeh, na njegovom se srcu kaže pribilježi ta crna tačka. Jel? Pa ako se kaže neza, ako se vrati od grijeha, kaže wastagfara Allah i zatraži da Allah da me oprosti, watabe i pokaje se Allahu, safada kalbu, očisti se njegovo srce. A u suprotnom danu već znači srce mu znači, postaje istačkano tim grijesima koji svaki dan radi, pa kaže dalje Resul sallallahu alejhi ve sellem, kaže وَهُوَ الرَّانَ أَلَّذِي ذَكَرَ اللَّهُ تَعَالَ فِي كَلْنَا ذَلْ رَانَ لَا قُلُوبِمَا كَلْ يَكْسِمُ. Kaže, to je taj ran koji je Allah uzviše spomenuo u Kur'anskom ajetu, ne nego i njihova srca, znači preko ono što su oni radili. Znači, razlog zbog čega da oni ne vjeruju, jeste to stalno ustrajno griješenje. Ustrajno griješenje. Znači, grije za grijehom, pa srce na kraju postane potpuno crne. Zatim, Allah uzviše nakon ovo pojašnjenje, znači, zbog čega su njihova srca, zbog čega, znači ne vjeruju, zbog čega su prekinjena time, spominje kaznu Dražnića. Pa kaže Kella innahum ar rabbihim yawma idin mahjubun. U istinu, oni će toga dana od svog gospodara biti zaklonjeni. Znači, doslovno tako ovaj kur'anski ajet znači. Ja. Pa spominje ovdje uzviše stvorite, da vraća kaznu tom narodu nevjerničkom. Onima koji negiraju, znači, svoga stvoritelja, negiraju proživljenje na sudnjem danu, nagradu i kaznu, ne vjeruju u Kur'an i tekst im čine vjerovjesnicima i ono što oni donose, njihova kazna bit će, ne sada će biti u džehennem, nego će toga dana, sudnjega dana od svog gospodara biti zaklonjeni. Ja. U ovom se kur'anskom ajetu dana već spominje, znači, spominje na indirektan način, spominje se viđenje, znači, zabrana viđenja nevjernika uzviše stvrti na sudnjem danu. Iz čega se da razumjeti da suprotno tome, znači, jer govor je o nevjernicima, da će vjernici biti, znači, da će vidjeti svog stvoritelja na sudnjem danu, odnosno znači u džennetu vidjeti da će vidjeti. Jer ne bi bilo, kaže sam slučajno, ne bi bilo koristi u spomenu ovog ajeta u smislu da se kaže da će nevjernici biti zaklonjeni od Allaha na sudnjem danu. Da se ne želi time ukazati isto na, tako na to, znači ili da se iz toga ne može razumjeti da će vjernici sigurno vidjeti. Ne bi bilo onda koristi, što se spomenu, da će, ako će i vjernici biti zaklonjeni. Znači onda bi, znači ostalo da to bilo, ne bi bilo spomenuto. Mada uz znači ovaj kur'anski ajet koji islam slučaj koristi znači kao argument, a to je stav ehli sunneta, znači oviđenje Allah šana sunnijem danom, također postoji drugi kur'anski ajet, kao što spominje se suri Al-Qiyamah, to smo spominjali ovdje, u džuhi je ovome jedin nadira ila rabbiha nahira, toga dana neka će lista biti blistava, svjetla u svog gospodara će gledati. U nekom kur'anski ajet spominje se i riječ nazid, izijade, a tu su komentatori, znači, Ana Kutumači također kao dodatak ili
povećanje koje će Allah dati uzvišenom svim nama, a to je, kaže, biti, misli se na vidjenje Allaha dželešanu. Veledejna mezid, i kod nas još ima za vjernike, znači mezid, povećanje na svim nama. Također, mutafeku na lih hadisi, zabilježen kod Buharija muslima, gdje, znači, sam poslanik sve, znači, spomenuo više puta, znači, u vidjenju Allaha dželešanu svim nama, kao predaja, znači, innekom se tarawna rabbeku, kema tarawna kamere, lejna tarbedel. Vi ćete doista vidjeti svog gospodara, kao što vidite, kaže, mjesec na dan, u noći, znači, berete, puni potpuno mjesec, la tu da mu ne firu i eti, ništa vas neće, znači, zapravati u njegovom viđenju. Znači, ovdje sam poslanik, znači, rekao tu vjerodostojni predaj, znači, da će vjernici vidjeti svog gospodara na svom ime danu, na svom ime danu. Negiraju, znači, viđenja Allah, što što na svom ime danu, spominje se to od Mu'tazila, znači, isto tako Rafidija ili Šija, znači, oni to negiraju i odbacuju, znači, odbacuju. Dok ovi kod nas kajete, znači, to nepobitno potvrđuju. Dalje, draga braćo, ovo je kazna njima uskraćivanje tog, to je veliki blagodat, jer znamo i drugi predaj da je to, znači, najveći užitak stanovnika dženeta gledanje lice svog gospodara. Međutim, ono ljudi se nakon toga spominje, znači, njima kaznu džahennem, pa kaže Thumma innahum lasalu džahennem. Zatim će oni doista u džahennem rasplansani džahennem, znači rasplansani vatre, biti bačeni. U džahennem, znači, čija je vatra rasplansana, plamenova ima, znači, biti bačeni. Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukathibun. Zatim će se njima reći, e ovo je ono što ste, kaže, vi poreste. Pa kaže komentator Kur'ana, draga braćo, Allah uzvišen je ovdje, spojio im je tri kazne zajedno, ili dvije kazne. Prva, vidjet će vjernike, pogledajte kako će se lica vjernika, znači raskati pri lica vjernika, sretne, zadovoljne, radosne, gledajući u lice svog gospodara, a on će biti zaklonjen, znači bit će im uskraćen najveći užitak. Nakon toga bit će bačen u rasplansanu vatru, pa to je kazna za njihova tijela, a još uz to, draga braćo, bit će im duševna kazna. A to je ovo korenje, grđenje, ismijavanje i ruganje njima od strane uzvišenog stvoritelja. Kad će im reći, fume u kavu, zatim će se njima kaže reći, e ovo je ono što ste vi porecali, znači evo on te vatre koje ste vi negirali, znači pa se sastavi kod njih sve ove boli, znači i pored one boli koje će osjetiti na svojim kožama, kad budu, znači kad god budu izgorile, Allah će zamijeniti drugim kožama. Znači ta kazna fizička, osjetit će duševnu bolu, znači jer će im Allah uzvišenog reći, e ovo je ono što ste vi znači negirali. Ovo što ste porecali, u što niste vjerovali, evo sad, znači evo vam i te kazne. Kažu te šeđe zajedni, od poruka je, kaže uput ovih kuranskih ajeta, jeste draga veća ukazivanje na opasnost ustrajavanja u griješenju. Znamo da je sam poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozoravao i govorio, znači, nemojte podcjenjivati ništa od grijeha, znači nemojte ništa podcjenjivati od grijeha, a isto tako ni od dobrih djela. Neki su, učenjaci kazali, nemoj prezirati male grijehe jer su, kaže, brda od malih kamenčića sastavljena. I brda su od malih kamenčića sastavljena. Znači, pa ovi ajeti nam baš upravo o tome govore. Da razlog zbog kojeg su zalutali, zbog čega je to odvelo, znači, u džehennem, te nevjernike, zbog čega ćete tamo završiti, jeste upravo tu ustrajavanje u griješenju, bez kajanja, bez popravljanja, bez vraćanja Allahu uzvišenom. Također, da znači, u ovim ajetima, Allah uzviše, znači, također nam govori o tom najvećem užitku stanovnika dženneta, mada znači nije znači nije baš direktno, znači nego može se zaključiti, znači iz tog, kad spominje da je zabranjeno nevjernicima vidjeti Allah, znači razumije se iz toga svakako da će vjernici biti počašćeni tom blagodati, a to znamo i drugim kuranskim ajetima. Znači pa ovo viđenje Allah šanu, znači spominje to ovim kuranskim ajetima i doista to će biti najveći užitak, znači za stanovnika dženneta. Jer sam Allah o tome govori, znači njima će lica tog dana biti svjetla, ozarena, radosna, sretna, znači baš upravo zbog ove blagodati. I ovi majtima također kaže Šeđe Zajeri, još se opet potvrđuje znači taj sudnjega dana, on će se dešavati tamo, što svakako, znači Allah to potvrđuje ovdje, jer su nevjernici znači mekanski to negirali. Dalje, draga braćo, nakon pomena jedni, šta će biti sa njima, znači gdje su njihova djela i gdje će završiti i šta će im Allah dati od kazne, Allah spominje, a to je stil Kur'ana uvijek, znači nakon spomina stanovnika dženeta obično i do stanovnici dženeta. Pa kaže sad uzvišeni stvoritelj, znači govori o vjernicima, o ebrarima. Ova riječ ebrar dolazi opet od bir, znači oni koji su mnoštvo dobrih djela rada. Znači koji su razne vrste dobrih djela rada. Znači od farzova Allahu vjerujem, zatim na filama se žali svom gospodaru, znači u svim segmentima svog života, znači od ovo svega što je propisano. Ova riječ elbir obuhvata. Pa kaže uzvišeni stvoritelj, kella inna kitab al-abrari lafi ibniyin. U istinu ili doista,
sigurno, knjiga kaže dobročinitelja bit će u Ilijinu. Ova riječ Ilij izvedena je od Luvu. Znači, ono je tamo, znači, bilo je Sidžin nešto nisko, daleko. Sidžin u osnovi znači zatvor. Znači, nešto duboko. Znači, kažu komentator, da je ispod sedmi zemlje. A ovo dolazi do Luvu, znači visoko. Znači, kao na nebu. Ne znamo tačno gdje, ali ovdje, znači, iz toga je izvedeno. Tako kažu komentator i Kur'ana. Znači, to je, kaže, neki kažu, mjesto, kaže, na vrhu dženneta. U najvišem dijelu dženneta. Ja. Zatim kaže za nju, da li ponos krenu na nju pažnju. Pa kaže, vama edrakema ilijun. A znaš li ti šta je taj ilijun? Kitabu markum. To je, kaže, knjiga ispisana. Ješhedu hudu karrebun. Knjiga ispisana, kaže, koju čuvaju i njoj svjedoče. Znači, čuvaju je, kaže, od džina, nevjernika i šeitana. I štite da niko iz nje ne bi ništa izmijenio. Znači, čuvaju Allahovi, kako bi vjernik, kaže, uspio i bio upućen u džennet. Znači, ješhedu hudu karrebun. Allahu bliski melek pazi na ovu knjigu i čuvaju. Znači, ništa se iz nje ne može sakriti, znači ili nešto da se izvije, znači izbriše, ona je znači, potpuno znači, pokreteljstvom ili zaštom Allah zašanom. Znači njoj bliski medaki znači, svjedoče i nju čuvaju, a nije ovo spomenuti na ovu knjigu Sirđin. Nego znači ovo iz počasti samo prema vjernicima da se njihova djela znači, kod Allah uzvišnjom čuvaju. Zatim Allah uzvišnje pojašnjava ko su ti Ebraji. Pa kaže inna Ebraja la fina in. Doista sigurno Ebraji, znači dobročinitelji, ti koji su mnošto dobro činili, kaže, bit će uživanje. Znači, ne im ovdje se odnosi na džennet i džennetska uživanja i ono što će Allah uzvišnje dati. Kako se spomni, znači, u mnogim kur'anskim ajetima, وَمَا تَعْلَمُ نَفْسُ مَا أُخْفِيَتْ لَهُ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ. I ne zna, kaže, nijedna duša šta im Allah sakrio tamo, znači od skrivenih blagodati, od onoga što naslađuju, čime se naslađuju ljudske oči. Znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem također rekao, kaže, u džennetu da ima fiha ma la aynu ra'at. U džennetu ima ono što ljudsko oko nije vidjelo. Ona uđu u semlja i je, kaže, uho mogu čuti, ona hatara al kalbi bešar. I nije moglo na upast čovjeku, znači od raznih ljepota koje čovjek znači, ne može ni zamisliti šta ima u džennetu. Niti od onoga što je, znači, mogu neko pričati o ljepotama tim. Znači, pa će doista ovi ebrari biti u žicima. Alar ara i kijan gurum. Sjedit će na divanima. Kažu, ovi divani su kao nekakvi, znači, sečije ili jastuci natkriveni. Znači, natkriveni da znači čak da, kao da su u hladovini, kao da su glavni. I odatle će gledati. Gledat će, znači, džennetske ljepote. Gledat će džennetske ljepote i užitke. Čak će se na njim licima, znači, Allah nam sad pobliže ovdje opisuje, vidjeti radost tog lijepog života. Pa kaže, ta arifu ti u džudim nadrata na njim. Na njihovim licima će se raspoznavati užitak. Nadre znači osmijesi, znači ozarenost i radost od lijepog života uživanja. Znači bez nikakve brige, kako se spomnije, la haufun alejhim ve la hum yahzanun. Nikakvog straha neće imati. Dok čovjek danas na dunjalku, znači se uvijek boji od nečega straha. I nis, ili znači tugi, a on tamo neće ni za što tugovati. Ni zbog onog što je prošlo na dunjalku, neće tužni biti zbog onog što su ostali za sebe od belaja dunjalučki, a ovi će ljudi potpuno biti znači, radosni i sretni, čak se to primjećivati i oni smo. I u skalu nam je rohjetni mahtum, bit će pojeni. Ovdje rečeno pojeni, kao da neće sami uzimati, znači. Kao da će neko drugi doći pa stavljati znači, čaše u ta njihova, znači, na njihova usta da piju. Jer znamo da će Allah uzvišen u džennetu znači, dati i džennetsku poslugu. Jel tufu alejhim bildanu muhalladun. Oko njih će stalno kružiti, kaže, vječno mladi mladići. Znači, posluga džennetska. Znači koji će njihove žene ispunjavati, znači šta god zatraže, oni će ih znači, donositi. Pa će biti, znači bit će pojeni, kaže, pićem zapečaćenim. Kaže ova riječ, mahtum ili rahik, ovdje odnosi se kaže na vino. To je, kaže, vino koje je čisto, znači u njemu nema nikakve obmane, znači koje kad čovjek bude pio, neće znači, od toga postati znači, pijan. Jel? Hitamu umisk, na kraju tog vina kad ga pije, znači kad ga bude pio, znači osjećate se to miris, znači taj, iz njega će dolaziti taj trljiv miris miska. Znači, kao da je to samo komfort, znači ubačen u njega, znači kao nekakav dodatak, mirisni dodatak, jel? Hitamu umisk, čiji će pečat, znači kraj tog pića bit će misk. Dok sama riječ ova, znači, rahik odnosi se na vino, na vino. Vofi dhalike fele tenafisi li mu tenafisu. I neka se radi ovoga, kaže, radi ovoga, znači radi ovog užitka,
radi ovih užitaka neka se natjecu oni koji se natječu. Jer doista, znači da bi čovjek postigao džennet i ovi užitke koje Allah uzvišeno ovdje spominje, znači treba zato zapeti, znači treba zato požuriti. Pa Allah kaže neka se radi ovoga, znači čovjek neka upregne sve svoje mogućnosti, neka se natječu u dobrim djelima. I znamo kako su prve generacije muslimana, drago rečeo, znači natjecala se u tome ko će od njih više dobrih djela uraditi. Ko će veći podvig u dobru učiniti. Pa sjetimo se samo natjecanje između Ebu Bakra i Omer radijallahu ta'ala. Sjetimo se samo kako su njih dvojica znači, nastojali da ne ostavi znači, vrata jednog dobrog djela, da znači, ne pokuse na njega. Sjetimo se kako je znači, jedne prilike kada je Rasul sam tražio znači, od ashaba da donesu sadaku. Ebu Bakr je donio nešto svoga imetka. A Omer je toga dana pomislio znači, da će preteći ga, pa je donio polovicu svoga imetka. I rekao je, danas ću preteći Ebu Bekra. Međutim, kada je došao tamo, znači, Ebu Bekra rekao, Allah postanče, donio sam ovaj imetak, pa ga je upitao Rasul sam, kaže, šta si ostavio svoj porodicu? Ostavio sam i kaže da se uzdaju u Allah i na Allah, znači da se oslone. I da vjeruju znači, u Allaha, da se na njega oslone. Pa je izgubio nadu, on je znači, preteći tada Ebu Bekra. Pa neka se, radi ovi užitaka, neka se natječu oni koji žele da se natječu. Oni zađu minu tasnim. To za pečaćeno dženevsko piće, čiji će znači pečat biti misk. Kaže, u njega će biti dodato, bit će pomiješano malo sa tasnimom. Znači sa tasnimom. Kažu komentatori Kur'ana, tasnim kaže je vrelo, znači izvor u džennetu s koji će biti samo Allahu bliski. Dok evra, i to su znači i to su, kako bih kazali, znači, pohvaljena skupina muslimana i muslimika džaneta. Međutim, mukarrabun, oni koji su Allahu približavali, znači, više od ovih ebrara, znači, koji su ostavljali, kako komentator Kur'ana, znači, opisuju, kaže, i čak i pomišljanje ka lošim djelima. Znači, kloni se mnogih dozvoljenih stvari, znači, koji su neprestano, znači, približavali se u svom životu, znači, Allahu džalšanu sa mnoštom dobrih djela na fila i farzova, izbjegavajući hrame, a to su, znači, mukarrabini, to je piće za njih, znači čisto piće sa tesnima, on će piti. Dok evrarima će se samo, kaže, malo dodati, znači iz znači, tog tesnima, dodati i pomiješati u njivo piće, rahikul mahtu, čiji je pečat misk. Pa pojašnjam uzviš sporte, pa kaže da je tesnim, ajme ješevu bihel mukarrabun, kaže izvor sa koji će samo, znači, mukarrabun, znači oni koji su, znači, mnoštvo dobrih djela činili, znači koji se stalno Allahu džalšanu, znači, približavali, oni će čisto to piće piti. Ja. Od poruka ovih kuranskih ajeta kaže ovdje šejh Džezajri, pohvala od strane Allaha džalšanu kaže za dobročinitelje, oni koji su znači stalno čini dobra djela. I pojašnjenje šta im Allah uzvišeni pripremio kaže od nagrade njima, znači u džennetu. Od toga da njihova djela znači biva zaštićena. Da se čuvaju u toj knjizi Ilijin koja je visoko, znači, ako spomnio ovdje u komentaru, kaže da je to znači, najviši dio dženneta, da se tamo čuva. Da ta njihova djela, te njihove knjige čuvaju meleki. Također, da će oni biti na užicima, da će sjediti na divanima, da će znači, biti služeni, pojeni pićem džennetskim vinom, čiji je pečat misk i koji će malo biti dodato znači, tog pića teslima. Zatim, u ovim ajetima Allah uzvišeno spominje u drugu skupinu, znači koja je iznad ove, znači iznad Ebrara, a to su mukarrabini. Znači oni koji će znači, piti čisti tesnim, znači ovaj dženecki izvor. Također, ovdje Allah uzvišeno također da će znači, postići nas da činimo dobra djela. Jer ovdje kaže sam, va fi zalike fa letenafesim utenafesom. Pa neka se radi ovog dženeta i ovih dženeckih užitaka i blagodati natječu oni koji se natječu. Neka se radi ovog natječu oni koji želi da se natječu. Jer to je doista, znači, nagrada za koju vrijedi čovjek da žrtvuje znači sve što ima u životu na ovom svijetu od slobodnog vremena, zdravlja, snage, novca i ostaloga. Na kraju ove kuranske sure, drag braćo, ovdje Allah uzvišeni govori nam sada o odnosu nevjernika mekanskih, kako se odnosi prema prvim muslimanima, kako se njima rugali i kako su prolazili pored njih, znači šale svijeli, kako su njih smatrali da su zalutali i kako će na sudnjem dan opet kao jedan vid nadoknade ili mogli reći iz poravnavanja računa na sudnjem dan Allah uzviše da se vjernici njima smiju.
Pa da ne treba, znači vjerni svakako, ne treba i tugovati zbog onog što ih zadešava toga, što ih, znači, ne bi s njima svakodne možda rugaju, što ih ruglu izvrgavaju, ili na njihove račun šale zbijaju. Pa kaže uzviš stvoritelj, inna ladina ajramu kanu min ladina amanu yadhakun. Doista oni koji su grijehe činili, znači griješnici, oni su se onima koji su vjerovali, kaže, smijali. Znači kad bi njih susretali ili kad bi ih vidjeli ili kad bi neko o njima pričao, oni bi se njima, znači, rugali i smijali. Smatrali su, znači, da su ovi ljudi manje vrijedni od njih, pa je to izazivalo kod njih smijeh. Jer smatrali su da su oni zalutali. Pa navodi ovdje, Šejh Zajed navodi primjerite, kaže, glavešine, kaže, širka i kufra u Mekki, poput Ebu Džehla, Valida ibn Mugire, kaže, Hišam ibn Asan, kaže, smijali se siromašnim muslimanima, poput Bilala, kaže, Amara, Suhejva, Habiba i ostali siromašni, kaže, muslimana, koji su, znači, bili primjer siromašta i skromnosti, znači, nemoći u Mekki. A ove glavešine, znači, bogataši, kad bi ih vidjeli, rugali bi se, podcjenjivali ih. Pa kad bi pored njih prolazili, znači smijali bi se. Zatim Allah uzviše spominje ta stanja njihova, pa kaže وَإِذَا مَرْبُ بِهِمْ يَتَغَامَزُمْ. Kaže Šejh Džezajdi ovdje, ovaj ajet, kad bi, kaže, oni pored njih prolazili, oni bi jedan drugome gams činili, a to je očima bi, znači, namigivali. Znači svojim očima bi, znači, ili lijevo ili desno pomjerali oči, e to je taj gams. Ili, kaže, izrada lica, znači mrštenje lica, ne rukama, niti, znači, drugim nekim tjelesnim organima. Pa ovo bude da kaže oba stanja. Znači da kaže vjernici možda stoje, a oni pored njih prolaze, oni bi opet, znači, na njih namigivali. Ili kad vjernici pored njih prolaze, a oni sjede ili stoje, znači oba stanja, u svakom slučaju. Znači kad god pored njih vjernici prolaze, znači oni njih ne ostaju na miru. Nego ne drugima namigivaju očima pokazuju. Evo oni, evo ih. Ko što i danas radi, evo tako. Znači, pa Allah uzviše opisuje nam ovdje šta su radili. Znači kako su vjernici od tog njihova izvijeta stalno bilo, znači, subhanallah, znači izložen njemu. Pa ovdje spominje ono što bi rekli, što možda čovjeka najmanje može zakonpo, tu je očima te, jel, ne volite očima, jel te, znači očima te rugati se. A kamo li od toga što su radili, znači, spominje najmanji vid, znači, tog jezijeta, a to je da se neko ruga očima svojim, da se ismijava s tobom, a znamo da su im radili se i tukli, znači, rukama, da su zlostavljali, oduzmali njima imetke, svezivali, zatvarali, progonili, znači, mnoga druga zlodjela im čini, neki od njih od muslimana ubili. Vejdan kalebu ila ehmihim in kalebu takihim. A kad bi se ovi opet nevjernici, kaže, vraćali svojim porodcama, kaže, vraćali bi se i prepričavali bi to. Znači, pričali bi kako su danas sreli, te vidio sam danas onoga. Pa pričali o tome, znači, pričali bi, znači zaokupljali se i kod kuće su, znači, njihovu čast uzmali. Gibetići, znači, i prenoseći možda njihove riječi, iskrenavići njihovu čast. Vajda ra'avhum kalu inna ha'ulai labadun. A kad bi ih vidjeli, kad bi vidjeli te vjernike, znači, rekli bi, ovi su doista oni koji su zalutali. Prema njima, znači, nazor i mišljenje. Znači, mislili su, zato što su, znači, ostavili, znači, vjeru svojih pradjedova, obožavanje kipova i idola, i što su prihvatili vjeru nogu, znači, koju je donio poslanik Muhammed al-Islam, znači, mada je to bila stara vjera Islam i njihovog, znači, pretka Ibrahima i Ismaila. Pa su njih, po njihovo, znači, namođenje smatrali njih da su oni zalutali. Govorili jednom njima, ovi su doista zalutali. Iznoći sud u njima. Uama usiru alejhim hafizin. A oni nisu bili poslani, ti nevjernici, da nadziru, da se brinu ili da, znači, bilo kakav vid nadzora imaju nad vjernicima. Znači, da prate njihovo stanje. Znači, da razgovaraju o njima, da komentarišu to njihovo stanje. Oni nisu poslani, znači, da njima sude i da govore ono što su govorili. Pa Allah ih kažnjava na sudnjem danu istom kaznom kao što su, znači, oni vjernike kažnjavali. فَلْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَارِ يَضْحَكُونَ. Ali danas, znači sudnjega dana, toga dana, vjernici će se, kaže, nevjernicima smijati. I ovo daže vraće smijanje, sad pogledajte, neće biti ko nevjernicu s njima smijali. Znači prolazeći, nego Allah spominje to stanje kako će biti. Kaže, ale kara i kijendorum. Na divana, sjedeći u hladovini, iznad njih, znači, nadnut na jastoke, smijat će se nevjernicima. Smijat će se. Znači stanje nikako se ne može poraditi. Od ovoga što oni danas, ili što su jučer radili vjernicima, izrugivali se i smijali, vjernici se njima smijati na sudnjem danu, međutim, njihovo stanje će biti svakako drugačije. Znači, oni će biti na divanima, daleko bilo kakvog izvjeta, naslonjeni, znači, u žirku, uživanju, i gledat će u njih i smijati im se, hel fulubi bel kufaru ma kanu jahmalun, a hoće li nevjernici biti kažnjeni, znači, osim samo onako kako su radili. Znači, doće im kazna
za njihova djela, znači, i odnosno nedjela, onako kako se radi. Ovdje pita Allah uzvišen, a da li su nevjernici sad, znači, kažnjeni, znači, kaznom, kaže, osim onako kako su zaslužili, kako se radi. Znači, odgovor na to svakako jest. Znači, došla im je kazna, znači, onako kako su zaslužili na sudnjive dana. Pa kaže Šejh Zahiri ovdje od poruka ovih kuranskih ajeta, ukazivanje na praksu, kaže, i običaj nevjernika kroz istoriju, a to je da se rugaju, znači da koriste i tu jedna metoda odvraća od Allahovog puta, a to je da ismijavaju i rugu, i jezijetu i svakakvim vrstama, znači ponižavanja vjernike izlažu. Također, ukazuje se ovdje na doslovno, znači na kakav su način vjernici neke izlagali, znači ruganju prve muslimane. Pa znači od toga znači da su znači, šarili svojim očima, da bi se znači jedni drugima navigivali kad oni prolaze pored njih ili kad odlaze, da su prepričavali kod svojih kuća, znači šta od tih vjernica da su ih vidjeli, da su ih smatrali za lutru i tako dalje. Također ukazivanje na to ovim ajetima se nalazi, kaže da će vjernici na sudnjem danu sigurno vidjeti mušrike. Znači te možda koji su njih, znači zlostavili ružne riječi govorili, znači vidjet će ih u džehennemu i smijeće se njima. Ja. Znamo da na Kur'an govori čak i razgovorima između stanovnika dženneta i džehennema na sudnjem danu. A ovdje govori o tome da će vidjeti te nevjernike. Znači doista možda ono koje se tom vjerniku smijao i rugao i možda za njegovi leđa govorio, drugima šale zbio, smio se za njegovi leđa i tako dalje. Znači, vjernici će vidjeti, međutim vjernici tada biti, znači, biti u žitku, a nevjernici u džehennemu. I također, drago da će ovim ajetima svakako ukazuje na ovu činjenicu da Allah uzvišen će znači, ikram učiniti, počastiti znači, svoje evlijaje, znači, odnosno znači, svoje štićenike, svoje iskrene robove, a da će poniziti na sudnjem danu znači, nevjernike. Znači, njima sigurno pripada poniženje, znači, i taj vid kazne je znači, opet duševne. Jer ovo izrugivanje svakog čovjeka ne zavoli ga tijelo od toga, nego zavoli ga duša, bude mu teško u srcu kad mu se neko ruga, kad ga neko povrida na taj način. E pa će se isto vratiti na sudnjem danu. Ja ovdje stvarno molim da nas znači, učini oni koji će piti sa izvora Tesnim i sa Rahikom Mahduma i da nas ovako sve sastavi u džennetu sutra.